A Amerikanci će 3. novembra odlučiti hoće li Donald Trump ostati u Bijeloj kući još 4 godine. Republikanskog predsjednika izaziva kandidat Demokratske stranke Joe Biden, koji je najpoznatiji kao potpredsjednik Baracka Obame, ali je u američkoj politici od 70-ih. Biden ili Trump, šta će presuditi kod Amerikanaca? O tome u nastavku razgovaramo sa Milanom Krstićem, politikologom i urednikom portala Američki izbori. Dobro jutro. Dobro jutro, Majda, i hvala vam na pozivu. Predstojeći izbori za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država u javnosti su predstavljeni kao jedni od najneizvjesnijih u poslijeratnoj američkoj istoriji. Kako sada stvari stoje? Šta kažu ankete i koliko su te ankete zapravo dobar način za predviđanje rezultata izbora? Ovi izbori su definitivno bili neizvesni početkom godine. Po anketama u tom trenutku Donald Trump je recimo u februaru bio otprilike izjednačen sa Josephom Bidenom, ali je imao prednost u nekim ključnim državama koje zapravo najviše odlučuju o tome kako će biti, ko će biti izabran za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Onda se desila kriza sa koronavirusom koja inicijalno nije oborila Trumpovu popularnost, već je naprotiv povećala, ali je negde od aprila i maja, kada su počele se osjećaju ekonomske posledice, počela da značajno obara njegov rejting i dogodilo se pored toga još jedan problematičan niz događaja, a to su rasni nemiri koji su nastali kraja maja 2020. godine, i te dve stvari su dovele do toga da je zapravo Joseph Biden sada u znatnoj prednosti po istraživanjima javnog mnjenja. I sad drugi deo vašeg pitanja je ključan: koliko istraživanja javnog mnjenja mogu da budu pouzdana. Ona svakako, pokazalo se i na primjeru trke između Hillary Clinton i Donalda Trumpa 2016. godine, nisu najpouzdanija. Tada su gotovo sve kuće koje se bave istraživanjima javnog mnjenja prognozirale pobedu Hillary Clinton i na kraju je pobedio Donald Trump, kao što nam je poznato. Naročito sad u ovim okolnostima koronavirusa, kada su terenska istraživanja teža za sprovođenje, ne možemo da govorimo o nekoj velikoj pouzdanosti ovih istraživanja. Međutim, treba da imamo na umu da je Joseph Biden u većoj prednosti danas nego što je to po istraživanjima bila Hillary Clinton 2016. godine. Čak i kad bismo uzeli istu marginu greške koja je postojala za Hillary Clinton, to je su njenu korist u odnosu na Donalda Trumpa 2016. godine, i primenili je na trenutna istraživanja prednosti koju Biden ima u odnosu na Donalda Trumpa, i sa tom greškom i sa tolikom ogromnom greškom opet bi Biden pobedio, kako trenutno stoje stvari. Tako da mislim da je to indikativno da Biden zaista jeste u prednosti. A da li je na rezultate anketa uticala vijest da je aktualni predsjednik zaražen virusom korona, s obzirom na njegove ranije stavove o, kako ga on naziva, kineskom virusu? Jeste, u posljednjim anketama se vidi zapravo još dodatni mali rast popularnosti Josepha Bidena, odnosno pad popularnosti Donalda Trumpa. Spekulisalo se da bi činjenica da je Donald Trump zaražen virusom korona mogla da utiče i dobro na njegov rejting. Imali smo jedan sličan primer. Boris Johnson je recimo imao veliki skok rejtinga nakon inicijalno lošeg upravljanja krizom izazvanom koronavirusom u Ujedinjenom Kraljevstvu, u Velikoj Britaniji. Nakon što se on zarazio, nekako se stvorila neka empatija kod naroda prema njemu, ali je ta empatija ipak bila izražena i činjenicom da je Boris Johnson neko koji je otišao u državnu bolnicu u britanskom državnom zdravstvenom sistemu i tamo se lečio zajedno sa običnim građanima, što kod Trumpa nije bio slučaj. Trump se trudi da pokaže kako je lako pobediti virus korona i kako se sad on osjeća bolje nego ikada, i da zbog toga građani treba da mu veruju da je njegova politika koja zagovara što brže otvaranje, ekonomsko otvaranje zemlje i prestanak tih nekih radikalnih mera zatvaranja iz epidemioloških razloga zapravo dobra. Ali je problem u tome što je očigledno da većina birača mu ne veruje u tome i da većina birača preferira oprezni pristup, i imajući to u vidu došlo je još, kažem, do malog pada njegove popularnosti. Na osnovu čega se opredjeljuju glasači u Americi? Šta na njihov izbor dominantno utiče? Postoje neke standardne teme koje utiču na izbor građana, a to su konzervativne ili liberalne društvene vrednosti. Dakle, oni koji su recimo protivnici abortusa ili koji se zalažu za održanje drugog amandmana na osnovu kog je moguće da svi građani SAD slobodno nose oružje, ili koji su za smrtnu kaznu. Dakle, generalno konzervativniji soj društva, oni kojima je religija najznačajniji faktor recimo u društvu, oni su generalno naklonjeni republikancima. Ali sa
druge strane, demokratama su naklonjeni liberalno orijentisani građani, mladi, kao i većina etničkih i rasnih manjina, koji su generalno smatraju da su demokrate progresivnije i koji se zalažu za drugačije vrednosti od konzervativaca. Međutim, u ovom slučaju postoje i dodatne podele referendumskog tipa oko toga da li je Donald Trump uspešan ili nije. I Donaldu Trumpu je najviše u korist išla činjenica da je ekonomija SAD do marta ove godine bila izuzetno uspešna. Dakle, to je bio zaista nezapamćeni ekonomski rast i pored tog ekonomskog rasta činjenica je da je nezaposlenost bila na najnižem nivou, ali se sada došlo do toga da je od tog nezapamćenog uspona došlo do ogromnog pada kao posledica pandemije i zatvaranja države, tako da će se sada glasati i referendumski. To je uvek kada neko ide u reizbor, uvek i referendum, ne samo o tome koju partiju on predstavlja, već i kakav je on bio predsednik. Ovo će biti referendum o Donaldu Trumpu. Trump i Biden su imali jednu debatu. Druga, koja je trebalo da se održi 15. oktobra, je otkazana. Treća je po planu za 22. oktobar. Čini mi se, koliko zapravo te predsjedničke debate utiču na ishod izbora? Predsjedničke debate nemaju preveliki uticaj. Bilo je istorijskih nekih slučajeva kada su one značajno uticale na promenu ishoda. Recimo, 76. godine u debati između Cartera i Forda, nakon prve debate Carteru podrška pala sa 57 na 51%. Kaže se i da je 2000. godine u toj knap trci između Georgea Busha i Ala Gora debata bila jedan od presudnih faktora koji je odlučio to da Bush za malo pobedi. Čuvena je ona prva debata koja je održana između Kennedy-a i Nixona, ali to su više izuzeci nego pravila. Uglavnom, debata nije promenila, tako barem pokazuju istraživanja javnog mnjenja, stepen podrške koji su imali kandidati. Ali ako je utakmica knap i ako su kandidati jako blizu, debata može da bude jedan od faktora koji će dati zamah jednom od kandidata. I to se očekivalo u ovom slučaju za Donalda Trumpa, jer je on postavio lestvicu jako visoko. On je pred prvu debatu otprilike najavljivao da će on razbiti Bajdena, koga je predstavljao kao senilnog starca, što se nije dogodilo. I zbog toga Trump, nije Bajden bio nešto mnogo dobar u debati, ali nije bio onoliko loš koliko ga je Trump predstavljao da će biti, i samim tim je Trump propustio da postigne neke poene. Nakon toga smo imali potpredsjedničku debatu koja je bila pojam kulture u odnosu na predsjedničku debatu, ali ni ona nije mnogo promenila stanje trenutno u trci. Joseph Biden, politički veteran iza koga stoji gotovo pola vijeka bavljenja politikom, postao je predsjednički kandidat Demokratske partije iz trećeg pokušaja. Šta je poznato iz njegovog privatnog života? Kažu da je bio loš student, ali dobar sportista, i da su recimo njegov život obilježili porodične tragedije. Jeste, pa evo, što se tiče njegovih studija, poznato je da je imao jedan plagijat. On je doduše, to ga je koštalo prve te trke za nominaciju, koja je bila još 80-ih. I ta činjenica je nešto sa čim se on suočio na način da je on priznao da je plagirao, da je to bila greška. To nije bio plagijat u nekom naučnom časopisu, to je na fakultetu, u jednom fakultetskom radu utvrđeno, i nakon toga ga to više nije dodatno koštalo politički. On je bio od 70-ih, dakle, senator. Imao je u jednom periodu i blisku saradnju sa jednom grupom senatora koji su bili, pa moglo bi se reći, i gotovo rasistički orijentisani, koji su pripadali demokratama iz južnih država SAD, i tomu je recimo aktualna kandidatkinja za potpredsednicu na njegovoj listi Kamala Harris izuzetno zamerala, jer je on nekom prilikom rekao da su to bili časni ljudi u debati koje su imale demokrate na njihovim unutarstranačkim izborima, dakle u predigri ovih trenutnih izbora koji imaju demokrati i republikanci. Što se ličnih pitanja tiče, imao je i lične tragedije, kao što ste rekli, sin mu je jedan preminuo, a drugi sin je najveći izvor kontroverzi u vezi sa njegovom biografijom, imajući u vidu da je na neki način, on mogli bismo reći, kontroverzni biznismen, i da su za njega bile vezane brojne i korupcionaške afere u vezi sa poslovanjem, između ostalog i u Ukrajini, pa smo onda imali i onaj snimak gde se vidi da je Donald Trump, odnosno čuje da je Donald Trump pokušavao da nagovori predsjednika Ukrajine Zelenskog da dodatno optuži Bajdenovog sina, pokrene proces protiv njega, ali gde ima dima, ima i vatre. Nije to Trump činio tek tako. Činjenice da su za Bajdenovog sina vezane brojne afere i brojne diskutabilne situacije.
Koje su države najvažnije kada je izborni proces u Americi u pitanju i da li je tačno da recimo kandidat koji osvoji državu Ohio bude i predsjednik? I koje bi možda kolebljive države mogle da odigraju značajnu ulogu tokom ovih izbora? Za Ohio istorijski se pokazalo da je to tačno. Naravno, to nije neka nužna pravilnost, ali evo, tako se desilo u poslednjim decenijama. Evo, možemo da vidimo i po tome koje će države Donald Trump posetiti ove nedelje nakon što je izašao iz bolnice. On će posetiti Floridu. Florida je odlučila izbore 2000. godine. On je preselio formalno svoje boravište sa Njujorka na Floridu, što je takođe jedan simbolički važan potez. Zatim posetit će Pensilvaniju, koja je takođe jedna od tih kolebljivih država. Posetiće Ajovu. Ajova nije do skoro bila kolebljiva država, ona je bila ipak više republikanska, ali u ovom trenutku i ona tu negde između. I pored toga imamo i onaj korpus starih, tradicionalnih kolebljivih država, među kojima su Ohio, Trump će posetiti i Severnu Karolinu, to sam propustio da kažem ove nedelje. Imamo države takozvanog pojasa rđe, u kojima je možda i neočekivano pobedio Donald Trump 2016. godine, koje su važile za države naklonjene demokratama, kao što su Wisconsin, Michigan i tako dalje. U ovim državama je, čini mi se, teško da će Donald Trump odneti prevagu na ovim izborima, ali će se on definitivno fokusirati na Floridu, na Ohio, na Ajovu, verovatno i na Nevadu, gde postoji još uvek šansa da stigne Josefa Bajdena, ali će paralelno morati da brani svoju prednost u državama kao što su Severna Karolina, Georgija, u kojoj je njegova prednost trenutno vrlo mala, pa i Texas. A Texas i Georgija su se doskoro smatrale tvrdim republikanskim uporištima. U ovom trenutku nije potpuno 100% izvesno da će tamo pobediti Donald Trump. Tako da će biti ovo napetih nekoliko nedelja za njega. Za kraj, šta mislite kako će se ishod izbora u Americi odraziti na Crnu Goru i na susjedne države? Pa ja mislim da iskreno neće imati nekih preteranih reperkusija na Crnu Goru. Crna Gora je država članica NATO i ona ima jedno stabilno strateško partnerstvo kroz tu formu sa Sjedinjenim Američkim Državama. Kada Donald Trump nije poremetio to partnerstvo, imajući u vidu, u prvom mandatu imajući u vidu neke njegove načelno skeptične stavove prema NATO-u, nego je naprotiv Crna Gora ušla u NATO za vreme Donalda Trumpa, onda ne vidim da bilo šta drugo može da poremeti to partnerstvo i taj put. Što se tiče susednih država, konkretno za Srbiju, mislim da bi bilo bolje da pobedi Donald Trump, imajući u vidu dogovor koji je postignut u Vašingtonu između Beograda i Prištine 4. i 5. septembra, a koji stvara neku osnovu za približavanje Srbije i Sjedinjenih Američkih Država u perspektivi. Ukoliko bi Joseph Biden pobedio, mislim da bi taj direktan link koji Beograd trenutno ima sa Belom kućom preko Richarda Grenela i direktna komunikacija, činjenica da se jedan predsjednik Srbije prvi put sastao sa predsjednikom SAD, poslednji put su se neki zvaničnici iz Beograda sastali tamo 2001. Vojislav Koštunica i Zoran Đinđić. Dakle, to jeste jedna dobra stvar i u tom smislu bi za Srbiju moglo da bude korisno da ostane Donald Trump predsjednik. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju. Hvala vama puno na pozivu.